Prvi međunarodni memorijalni turnir Ljubomir Ćućus Ćule u organizaciji fudbalskog kluba Bačka biće održan 4. i 5. jula na stadionu Slavko Maletin Vava. Generalni pokrovitelj ovog turnira je opština Bačka Palanka. Izuzetna mi čast i zadovoljstvo da ispred opštine Bačka Palanka najavim odigravanje prvog međunarodnog memorijalnog turnira Ljubomir Ćućus Ćule koji će se održati na terenima u Bačkoj Palanci i ono što je bitno istaći da ćemo imati goste kako iz Republike Srpske Drvara, tako i naše goste iz Republike Hrvatske. Opština Bačka Palanka, kao i svi prethodnih godina, prethodne 4 godine uvek je stajala iza pravi projekata, tako je stajala iza ovoga projekta da se održi taj prvi međunarodni memorijalni turnir. Turnir je organizovan za decu 2008., 2009., 2011. i 2012. godište, koje svoje učešće mogu da prijave putem maila škola.ofkbačka@gmail.com ili na telefon 064 268 6299. Kotizacija po ekipi iznosi 6.000 dinara.